Istorija se u slučaju saradnje Ikar Busa i Mercedesa ponavlja na 17 godina i 1997. godine sanjan je san o srpskom Mercedesu, ali je zaustavljen na svega dva proizvedena autobusa. Pre dve godine, na početku kampanje za vanredne parlamentarne izbore, šasija starije generacije, motor i znak sa trokrakom zvezdom bili su glavni aduti srpskog Mercedesa. Tada prezentovan ambiciozni plan rukovodstva fabrike da godišnje sklopi i proda 250 ovakvih vozila uz svesrdnu podršku države nije realizovan. O zvaničnim podacima rukovodstvo firme nije želelo da razgovara, ali saznajemo da je od planiranih 500 autobusa prodato tek 49, odnosno manje od 10%. Samo jedan je kupila privatna prevoznička firma iz Požarevca, dok je 48 vozila završilo u vlasništvu javnih preduzeća, poput Gradskog saobraćajnog preduzeća Beograd, Lazarevačke Lastre i Autotransporta Pančevo. Očekivanja rukovodstva da će se proizvodnja povećati krajem 2015. pala su u vodu odlukom Beogradskog GSP-a da umjesto srpskog Mercedesa nabavi autobuse marke MAN, uz obrazloženje da su prikladniji za gradske linije. Izvozna sudbina srpskog Mercedesa još je tužnija. Da li zbog cene od oko 135.000 evra po vozilu ili nečeg drugog, tek ni jedno preduzeće u zemljama u okruženju nije poželjelo da obogati svoj vozni park ovim autobusom. Pokušaj države da ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji između nemačkog giganta iz Stuttgarta i zemunske fabrike prikaže kao strateško partnerstvo također je diskutabilan. Ugovorom je predviđeno da radnici Ikar Busa prerađuju Mercedesovu šasiju, te da se kao potvrda kvalitetno urađenog posla na prednjoj strani vozila postavi prepoznatljivi znak. Od ulaganja ili eventualne privatizacije Ikar Busa od strane Mercedesa nema ništa. Razloge za to treba tražiti u već postojećoj liniji za proizvodnju Mercedesovih autobusa u Turskoj, ali i u teškom finansijskom položaju Ikar Busa. Zemunska fabrika sa oko 300 zaposlenih trenutno državi, radnicima i dobavljačima duguje oko 4 milijarde dinara. Ako se ne usliše nadanje rukovodstva da će se pojaviti inostrani strateški partner ili da će država preuzeti na sebe obaveze i upravljanje fabrikom, stečajni postupak, a samim tim i prestanak snivanja sna o srpskom Mercedesu, postaje sve izvesnije rješenje.